U prostorima Udruženja penzionera Ćuprije organizovana je akcija besplatne kontrole sluha za članove Udruženja i sve penzionere Ćuprije. Pregled je obavilo oko 30 penzionera, u narednom periodu akcija će biti ponovljena. Udruženje penzionera Ćuprije brine o svim penzionerima našeg grada, a jedan od načina je organizovanje ovakvih preventivnih pregleda. U narednom periodu planiramo da organizujemo niz sadržaja zabavnog i sportskog karaktera, a kao krunu godišnjeg plana rada našeg udruženja vidimo organizaciju sportske olimpijade penzionera Pomoravskog okruga koja je planirana za jun mesec, kaže Radovan Krasulja, predsjednik Udruženja penzionera Ćuprije. Prvo teče taj plan za slanja u banju. Imamo preko 400 ljudi koje je prošlo kroz naše udruženje i koje smo ispunili te prijeve za banje. Taj upis traje do 3. marta i posle toga ide na rangiranje i istaknućemo te spiskove na udruženju starom i novom, udruženje penzionera Ćuprije. Kako, jel dolaze penzioneri ovde? Šta dolaze, rade u udruženju? Dolaze. Čime se bavite ovde? Ovde igramo domine, družimo se, šah, domine, pikado, to je, bilijar imamo. Tako da smo prvi put u Ćuprije dobijena jedna ovaka divna prostorija za naše penzionere. Mi smo ljudi u trećem dobu, kada nam je svaki dan i mio i drag, i svaki dan da nam bude veseo, da budemo zdravi, da pomažemo našim penzionerima. Ja tako smatram da je to moja obaveza i tako i radim. Udruženje penzionera Ćuprije broji oko 100 članova. Tradicionalno za sve svoje članice udruženje će 5. marta organizovati proslavu 8. marta Dana žena.